Het werkt. Please be seated. Izvolite, sedite. Good morning to... Predsjedavajući, sudija, dobro jutro svima u sudnici, osoblju koje nam pomaže u radu, molim sekretara da najavi predmet. Sekretar, dobro jutro, časni sude, ovo je predmet IT0475T, tužilac protiv Gorana Hadžića. Predsjedavajući, hvala, molim da se strane u postupku predstave da počnemo od tužilaštva. Tužilac, dobro jutro, časni sude, tužilaštvo zastupa Alex Demerđan zajedno sa Douglasom Stringerom, našim referentom za predmet, i našim stažistom, predsjedavajući. Molim odbrana da se predstavi. Odbrana, dobro jutro, časni sude, Zoran Živanović zajedno sa Kristoferom Goznalom i zastupamo odbranu gospodina Hadžića, predsjedavajući. Dobrodošli gospodine Živanoviću, drago mi je što ste ponovo sa nama u sudnici. Molim da se svedok 18 ponovo uvede u sudnicu i to na zatvorenoj sednici. Hvala.